Tri opštine Istočnog Sarajeva u kojima je na vlasti SDS, SNSD-ova republička vlast finansijski diskriminiše, tvrde u SDS-u. O problemima u Istočnom Sarajevu moglo se ponešto čuti i u samom SNSD-u, ali i sve to ne sprečava predsjednika Srpske i SNSD-a Milorada Dodika da tvrdi kako ovaj grad maltene ne bi ni postojao bez njegove vlasti. Početkom marta predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik posjetio je Istočno Sarajevo i nakon sastanka sa gradonačelnikom i načelnicima šest opština pohvalio se koliko su on i SNSD-ova vlast napravili za ovaj grad. Kao predsjednik Republike, vlade, član predsjedništva i sve što sam radio, zajedno sa ljudima, njihovim prethodnicima i onim koji ovdje živi, da smo uspjeli da napravimo jedan poseban grad. I ja sam ponosan kad god dođem ovdje i vidim ovu ljepotu koju se učinila. Sve ovo nije postojalo samo prije 15 godina. Situacija na terenu nije baš tako bajkovita, tvrde predstavnici opozicionih stranaka u Istočnom Sarajevu. Ističu da većina gradskih opština u posljednjih 15 godina ubrzano gubi stanovništvo, da se upisuje sve manje studenata, a kada se radi o izgradnji Istočnog Sarajeva, da su većinu toga izgradili privatnici ili je poput Trga i bolnice Srbija izgrađeno uz pomoć donacija Srbije. U stvari šta imamo? Imamo propale projekte u vidu industrijske zone u krugu fabrike Famos. Imamo neka obećanja koja su više na nivou naučne fantastike kada je u pitanju izgradnja gondole Pale Jahorna, o kojoj je aktuelna vlast i na nivou Srpske i na nivou opštine Pale govori još od 2010. godine. Mi ovdje imamo jedan krajnji bezobrazluk gdje se ulaganja u Jahornu predstavljaju kao ulaganje u opštinu Pale. Isto tako sve su glasnije špekulacije da na Jahorni postoji jedan, da kažemo, mafijaško-udbaški lobi kojem Jahorna služi isključivo za izvlačenje novca i gdje niti Paljani, niti Pale imaju bilo kakve koristi od toga. Ako je vlada uložila toliko novaca, zašto na Palama imamo trovačnicu od toplane koja je 25 metara od stanova, ljudi po 6 mjeseci ne mogu da otvore prozor, ne možete prići, ne možete proći tuda. Zašto ne postoji ni jedna kulturna institucija na Palama? Znate, Narodna biblioteka je podstanar u kulturnom centru, nemate galeriju, nemate bioskop, nemate ništa. A Pale su grad mladi, gdje ti mladi dođu da nešto vide? A da ne govorim o putem, pogledajte samo evo ovdje u centru Pala, da vam ne govorim o tom putu prema Podgrabu, znate, pa to u Foči nema kakav je taj put prema Podgrabu. Zaista je to sramotno. Ovi problemi u Palama postoje iako je lokalna vlast istakao na republičkom nivou, a u Istočnoj Liđi, gdje je načelnik SDS-ov Marinko Božović, ulaganja vlade Srpske su još slabija. Božović kaže da vlast nema sluha za potrebe Istočne Liđe, iako su samo prošle godine privrednici i stanovnici opštine u budžet Srpske uplatili više od 55 miliona maraka, ne računajući PDV naplaćen na teritoriji opštine. Kad mi govorimo o tome da je objekat gimnazije nešto što je nasušna potreba naših stanovnika, naših učenika godinama, to ne dopire do predstavnika vlasti u Republici Srpskoj, a istovremeno u nekim drugim dijelovima Republike Srpske imamo identična ulaganja iz budžeta. A onda se nama ponudi da gimnaziju gradimo kroz projekat koji se zove Saudijski fond, da apliciramo na njega i zamislite da se radi o kreditnim sredstvima za koji će garanciju dati vlada Republike Srpske, a za koji će kredit vraćati opština Istočna Iliđa. Da ni na nivou grada nije baš sve tako sjajno i da vlada ne ulaže dovoljno, potvrdio i sam gradonačelnik Ljubiša Ćosić, inače kadar SNSD-a. On je tokom gradske skupštine krajem februara, odnosno 15. dana, prije posljednje Dodikove posjete, rekao da grad ne može da investira bez kreditnih zaduženja, kao i da vlada ne ulaže dovoljno u loše puteve na istoku Srpske. Zbog toga je Ćosić tražio da vlada pripremi izmjene zakona o budžetskom sistemu, kako bi se barem dio prihoda od poreza na dobit ostvarenih na teritoriji Istočnog Sarajeva uplaćivao u gradski budžet, umjesto kao do sada u 100%-nom iznosu u budžet Republike Srpske.